kim ritmi penanja famin altim vašim Zukići. Sadam od Dževada Žilića. Još jednom ću počitati sponzore, sponzori, proizvođač stočne hrane, Kaleac Komer, Kukavica Donja i Hotel Topice. To su naši zlatni sponzori današnje ove manifestacije Jesenje Steferića i Šampionske koride. Čekamo na šablonu i protivnika Sadamu, ide Peran, vlasništvo planira Avdibašića u arenu. Peran od Avdibašića. Ježi malo jarane! Hajmo Dževo! Žiga, navijaj! Istovremeno da natjerate, kaže glavni sudija Admir Đerzić Malik, likove ka borbi. Nadamo se da će u ovoj drugoj borbi doći na ovoj borbi. Za treću borbu neka bude spreman Rizan Samedal Ivanović iz Živinica i Gadac Miralem Pejzić. Ovo je još i ne. Ovo je još i ne. Ovo je još i ne.